Iz opštinskog budžeta je u skladu sa lokalnim akcionim planom za realizaciju programa stručne prakse izdvojeno oko 4 miliona dinara, što bi trebalo da omogući da 20 osoba bude angažovano tokom realizacije programa. Program stručne prakse je namijenjen nezaposlenim licima sa teritorije opštine Prijepolje, koje se prvi put osposobljavaju za rad u struci, ili ako je neko nije shodno zakon osposobljen za period za koji zakon može daje mu mogućnost da se osposoblja za preostali deo da bi se mogao osposobiti. Program stručne prakse traje u skladu sa zakonom, a najduže 12 meseci do 9 meseci za pripravnike sa višom stručnom spremom i do 12 meseci za pripravnike sa visokom stručnom spremom. Za vreme, znači, pripravničkog staža, lica koja budu angažovana imaće novčanu pomoć u visini od 16.000 dinara za lica sa višom stručnom spremom, odnosno 20.000 dinara za lica sa visokom stručnom spremom, i u tom periodu oni će imati i osiguranje eventualnog slučaja povrede na radu i imaju pravo na snošenje troškova polaganja stručnog ispita u visini jednomesečne novčane pomoći. Na konkursu mogu da učestvuju poslodavci iz privatnog i javnog sektora sa sedištem u opštini Prijepolje, koji uredno izmiruju obaveze po osnovu poreza i doprinosa, kao i prema Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Poslodavac koji ima do 10 zaposlenih za program stručne prakse može primiti 2 nezaposlena lica, a poslodavac koji ima više od 10 zaposlenih najviše 20% ukupnog broja zaposlenih. Odluku o sprovođenju ovih programa shodno ovom javnom pozivu donosi predsednik opštine Prijepolje na osnovu dostavljene rang liste sa bodovima podnetih zahteva od strane Nacionalne službe za zapošljavanje. Opština Prijepolje i poslodavac su na osnovu donešene odluke obavezni da u roku 30 dana od dana donošenja odluke o sprovođenju programa stručne prakse zaključe ugovor između kojih se zaključuju međusobna prava i obaveze za angažovana lica na ovoj stručnoj praksi. Javni poziv je objavljen 13. juna na oglasnim tablama i sajtovima opštine Prijepolje i Nacionalne službe za zapošljavanje. Rok za prijave poslodavaca je 24. jun.